Suvremena povijest grafičkih kartica započinje 1995. godine kada su se počeli pojavljivati prvi modeli koji su uz 2D nudili i 3D funkcionalnost. Među popularnim proizvođačima tada su se isticali Matrox, 3D Fix, Creative, S3, ATI i Nvidia. Posljednje dvije kompanije danas su praktično ostale usamljene među proizvođačima grafičkih procesora i zapravo predstavljaju jedini izbor korisnicima koji traže snažan grafički podsustav. Pošto imamo samo dva proizvođača, tržište se lako može manipulirati. Dakle, nema konkurencije, cijene su visoke i zato jesu tako kakve jesu. Što se tiče ovih high-end kartica, one su stvarno visoke cijene. Dakle, od 3.500 do 4.000 kuna. Najbolji modeli grafičkih kartica namijenjeni su u prvom redu igračima koji traže vrhunske performanse, a ne razmišljaju o cijeni. U tom segmentu trenutno vodi Nvidia s procesorom GTX 580. Sirova snaga koju može dostaviti, po tome je ona najjača. A osim toga ima još različitih tehnologija novih, poput CUDE, poput 3D reprodukcije slike, odnosno dakle, mogućnosti igranja u 3D-u i mogućnost igranja u 3D uz pomoć 3 monitora. Ovakve kartice omogućuju najbrže iscrtavanje složenih 3D scena, obogaćenih raznim oblicima, teksturama, s prikazom u visokim rezolucijama. Rezultat toga su fotorealistične scene koje se izvode glatko bez trzanja. Slabiji modeli prilikom iscrtavanja prisiljeni su raditi kompromis, koji se može uočiti kao poskakivanje i nepostojanje detalja. Izabrati karticu, osobno ja idem prema nekakvim smjernicama poput onog najvažnijeg, a to je koliki je vaš budžet, a osobno volim kupovati najisplativije. Trenutno od Nvidia bi to bilo na primjer GTX 460, GTS 450, a od ATI-a bi bilo recimo HD 6850, HD 5830, tako nešto. Dakle, to su kartice koje se kreću od 1000 pa do 1500 kuna. Snažan grafički podsustav računala nije važan samo igračima. Posao 3D dizajnera, inženjera, danas je nezamisliv bez snažnih grafičkih procesora, koji svojom snagom prestižu osnovni procesor računala. Jesu, prestigli su ih, ne može sad reći neka točna brojka, da sad ne znam, kažem 10-20 puta, ali definitivno jesu. Stvari u tome samo da ih treba znati kako iskoristiti. Kako ih iskoristiti na taj način da oni budu jači od procesora. Korisnici koji računalo upotrebljavaju uz tipične uredske aplikacije, te povremeno obrade pokoju fotografiju ili pogledaju film, grafičkim podsustavom ne trebaju se zamarati. Oni koji ne zanima 3D, oni će sigurno ići na rješenje integriranog rješenja, dakle, koje pruže matične ploče. Dakle, tek toliko samo da dobijete, tako reći, samo da imate sliku na ekranu. Ili uz pomoć procesora, neki procesori današnji imaju integrirani grafički čip unutar sebe. Takva rješenja su najjeftinija i ne utječu na cijenu računala. Razmjerno tome i ne nude osobite 3D performanse. Kod izbora grafičkog podsustava kao i kod bilo koje druge komponente, najvažnije je pravilno definirati područje primjene računala. Tek tada je moguće dobiti dobru preporuku koja nikada nije univerzalna.